Euzu billahi minashaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Draga braćo i sestre, poštovani musafiri, eselamu alaikum. Ja sam ovde ispred zajednice Sandžačke dijaspore i došao sam da prenesem selam ispred našeg predsjednika Mithat efendije Mujevića. Zajednica Sandžačke dijaspore je organizacija koja je osnovata 2002. godine. Skoro smo napunili 10 godina u našem radu. I ovo su jedni od novih koraka upoznavanja u buduće saradnje Foboda Inšala sa zajednicom Bošnjaka sa Kosova. Kao što su svi prethodnici rekli, mi smo jedan narod, jedno biće i nikako ne smijemo dozvoliti da se udaljavamo i da se dijelimo. Ja bih samo da poželim mnogo sreće u budućem radu i mnogo, još mnogo ovakvih skupova. Esselamu alejkum.